Mi smo trenutno u fazi izbora popisivača. Prošli smo fazu izbora instruktora, oni su izabrani, obučeni i sada smo došli do preliminarne liste koja je objavljena za popisivače, a konačna lista izabranih popisivača koji će doći na obuku biće u petak u 16 sati na sajtu RGZ-a. Sve informacije biće tamo. Od predstojećim obukama koje će biti početkom septembra organizovane za popisivače, mi ćemo iste obavestiti telefonom i putem maila.